Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga odluke o usvajanju izveštaja o radu Regionalnog centra za razvoj poljoprivrede i sela Sjenica za 2019. godinu. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu, a izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Esad Hodžić. Izvolite, gospodine Hodžić. Hvala, poštovana predsedavajuća, poštovani odbornici, poštovani predsedniče HOT. Regionalni centar za razvoj poljoprivrede i sela se bavi istraživanjem i razvojem poljoprivrede i pružavanjem savjetodavnih i tehničke podrške poljoprivrednim gazdinstvima, poljoprivrednim udruženjima i klasterima. Težište rada centra se odnosi, da kažem, na laboratoriju za ispitivanje kvaliteta mlijeka, mlečnih proizvoda, mesa i mesnih prerađevina, odnosno laboratorija je akreditovana sa 38 metoda ispitivanja kvaliteta tih proizvoda. U 2019. godini analizirali smo 3358 uzoraka tačno, što je čini 22.772 analize i da kažem da vrlo mali broj tih analiza i uzoraka je došao sa teritorije opštine Tutina, od proizvođača sa teritorije opštine Tutina. Došlo je od pojedinačnih proizvođača i od mlekara, koliko ja znam, došlo je samo iz mlekara i pružanja iz Tutina. Ostalo su uzorci sa teritorije, su rađeni na teritoriju opštine Sjenica, dolazili su čak uzorci sa teritorije Nova Varoš i Prijepolje. Ostalim aktivnostima centra mogu, što se vas tiče, što je Tutinu interesantno, je znači da smo radili na organizovanju poljoprivrednog sajma u Sjenici, koji je godinama već, da kažem, sa lokalnog nivoa dobio neki regionalni karakter i da veliki broj proizvođača Tutina je počeo da izlaže u Sjenici na poljoprivrednom sajmu, naravno, i da osvaja nagrade. Ostalo su aktivnosti tehničke prirode, rada centra, akreditacije, šta još ima, učešće na konferencijama, tim stručnim i svim tim, tako da vam ovim ostalim aktivnostima ne bi oduzimao vreme, ako ima pitanje, u svakom slučaju tu sam da odgovorim. Hvala. Hvala direktoru Hodžiću. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Izvolite, gospodine Alić. Evo ja ću kratko ovoj tačci dnevnog reda. Sve ovo lijepo što nama kolega ispričao, ali ovdje nema finansijska analiza i stajanje bilansa, tako da o ovoj tarci ne možemo nigdje raspravljati. U redu, hvala. Hoćete vi? Ja ću naravno odgovoriti. Izvolite. Ovo je izveštaj rada za 2019. godinu. Ja sam izveštaj dostavio prošle godine još u novembru mesecu. Dostavit ću i finansijski izveštaj. Ono što je vama bitno za Tutin, nijedan dinar opštine Tutin nije utrošen za rad regionalnog centra u 2019. godini. 8 miliona 870 i nešto hiljada dinara je opština Sjenica utrošila. Novi Pazar i Tutin, odgovorno tvrdim, nijedan jedini dinar. Molim. U redu. Hvala vam. Da li se još neko javlja za riječ? U redu. Zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog odluke o usvajanju izveštaja o radu Regionalnog centra za razvoj poljoprivrede i sela Sjenica za 2019. godinu. Ko je za? 19. Ko je protiv? 4. Da li ima uzdržanih? Niko. Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila odluku o usvajanju izveštaja o radu Regionalnog centra za razvoj poljoprivrede i sela Sjenica za 2019. godinu. Prelazimo na 14. tačku dnevnog reda, to je razmatranje i usvajanje prijedloga odluke o usvajanju izveštaja o radu predškolske ustanove Habiba Stočević, Tutin za 2018. i 2019. godinu. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu, a izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Sabaheta Mušina, direktorka predškolske ustanove. Izvolite, direktor. Selam i dobar dan za sve prisutne. Kao što je poznato, predškolska ustanova je jedina ustanova koja se bavi vaspitanjem i obrazovanjem preventivnom zdravstvenom funkcijom,
koji je obezbeđivanje dnevnog boravka, nege i ishrane, odmora i rekreacije dece preškolskog uzrasta od 1 do 7 godina na području opštine Tutin. Svoju delatnost ustanova ostvaruje kroz organizovanje celodnevnog, poludnevnog i pripremnog preškolskog programa, koji posebnih, povremenih i različitih oblika rada sa decom od 1 do polaska u školu. Programske zadatke u protekloj školskoj godini ostvarivala je u 4 vrtiće u gradu i 36 vaspitnih grupa na terenu. U svim oblastima rada obuhvaćen je sledeći broj dece. 720 dece raspoređenih u 53 vaspitne grupe. Od toga je 599 dece u pripremnom preškolskom programu u 43 vaspitne grupe, a 157 dece raspoređene u 8 vaspitnih grupa uzrasta od 1 do 5,5 godina. Kako bi se stvorili što bolji i bezbedniji uslovi za boravak naše dece, tokom godine izvršeno je nekoliko značajnih intervencija, popravki i nabavke opreme. Redovno je vršena dezinfekcija, pranje, krečenje i sve ono što prati naš vaspitno-obrazovni rad. Nabavljeno je nekoliko mašina, nekoliko dečijih aparata, a realizacijom projekta drugu podrška Evropske unije u upravljanju migracijama u Republici Srbiji donirane su igračke i didaktički materijal u vrednosti 150.000 dinara. Sredstvima lokalne samouprave izvršena je rekonstrukcija celokupne vodovodne instalacije, zamena sanitarije, keramike, ugradnja PVC i popravka u dečijim toaletima i toaletima za zaposlene u vrtiću Poletarac 1 koji je sagrađen davne 81. godine. Realizacijom sadržaja koji su deo preškolskog programa, godišnjeg plana rada, kroz kulturnu i javnu delatnost postignuti su značajni rezultati. Svi kulturno-umetnički programi su veoma uspešno realizovani, a njih je bilo nekoliko i povodom svih značajnih praznika i manifestacija. Izvedeni su programi povodom Dečije nedelje, osmomartovske priredbe, uspešno je realizovan i izveden kroz RTS-a, bajramske svečanosti, učešće dece na festivalu dečije muzike u organizaciji kulturnog centra i završna priredba povodom ispraćaja preškolaca slet na gradskom trgu Šemsudina Kučevića, gdje je ispraćena 38. generacija preškolaca. Imajući u vidu izuzetan značaj aktivnog stručnog usavršavanja za kvalitetan rad vaspitača, medicinskih sestara i stručnih saradnika, redovno su održavane sednice stručnog veća, sednice timova, učešće zaposlenih na seminarima, akreditovanim stručnim skupovima koji su organizovani na nivou školske uprave. Godišnjim programom rada određen je raspored i režim boravka dece u vrtiću koji je prilagođen potrebama dece i roditelja koji rade, pa je radno vrijeme od 6 do 17 časova. Tokom godine izvršena su dva sistematska pregleda, kako dece, tako i zaposleni, a u ustanovi se vodi evidencija o zdravstvenom stanju svakog deteta. Za kvalitet hrane, higijenskih uslova u ustanovi, redovno je vršen nadzor higijenskog zavoda i higijenskih službi doma zdravlja. Ni u jednom slučaju nije bilo nikakvih primjedbi na ispravnost i kvalitet hrane ili na higijenske uslove u ustanovi. Prioritetni zadaci odnosili se na razvijanju saradnje sa roditeljima, lokalnom zajednicom i na razvijanju timskog rada u ustanovi i dobrih međuljudskih odnosa u kolektivu. Ako ima neko pitanje? U redu. Hvala, direktorka. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Izvolite, Smajle. Sigurno ste očekivali da ću da kritikujem nešto, neću ovog puta da kritikujem. Nego bih pohvalio direktorku dečijih vrtića i želeo bih svim ostalim organizacijama da ugledaju i da uzmu urnik njenog rada i poslovanja. Mi ćemo svakako glasati za ovaj. Zahvaljujem se gospodinu Valiću. Hvala. U redu. Da
li se još neko javlja za riječ? Zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog odluke o usvajanju izvještaja o radu predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin za 2018. i 2019. godinu. Ko je za? Jednoglasno. Ko je protiv? Nema. Nema ni uzdržanih, pošto smo jednoglasno usvojili. Konstatujem da je skupština većinom, odnosno jednoglasno, usvojila odluku o usvajanju izveštaja o radu predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin za 2018. i 2019. godinu. Prelazimo na 15. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga odluke o usvajanju izveštaja o radu javno-komunalnog preduzeća Ribariće za 2019. godinu. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Safed Ziljkić, direktor. Poštovani prisutni, eselamu alejkum. Javno-komunalno preduzeće Ribariće iz Ribarića, čiji je osnivač opština Tutin, osnovato je 5. jula 2004. godine. Osnovna delatnost javno-komunalnog preduzeća je proizvodnja i prerada pijaće vode, distribucija pijaće vode, održavanje vodovodne mreže, sakupljanje i odlaganje smeća, naplata po osnovu prodaje vode i odlaganje smeća, tekuće investiciono održavanje, proširenje vodovodne mreže, zaštita životne sredine. Javno-komunalno preduzeće postoji već duži niz godina, indirektni je korisnik budžetskih sredstava, broj zaposlenih se menjao iz godine u godinu, tako da trenutno ima 4 zaposlena. Javno-komunalno preduzeće ima 430 potrošača vode za piće, za koje se vrši i odnošenje smeća, kao i 5 pravnih lica. Mikrobiološki pregled vode, kao i mikrobiološki pregled vode vrši Zavod za javno zdravlje Kraljevo. 2019. godine javno-komunalno preduzeće je imalo 3 zaposlena radnika, direktora i 2 radnika. Prihodi javno-komunalnog preduzeća u 2019. godini su bili 3.018.676 dinara, a rashodi 3.374.727,21 dinar. U redu, hvala direktore. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Izvolite. Šta ba, vidi direktore? Ču onda sebe. Ma ja bih imao konkretno 2 pitanja, sad za početak. Znamo da je javno-komunalno preduzeće Ribariće postoji 11 godina. Indirektni korisnik budžetskih sredstava, broj zaposlenih se povećava iz godine u godinu i trenutno, kaže, ima 7 zaposlenih radnika koji obavljaju napred navedene radne zadatke. Odmah u finansijskom ovom delu gde treba da se izradi, kaže, javno-komunalno preduzeće ima 3 zaposlena radnika i direktor i 2 radnika. Šta to, kako to sa 3, pa direktor i 2 radnika, pa je to 7 radnika ili ima 3 radnika? To je jedno od tih pitanja. Drugo, pošto je javno-komunalno preduzeće Ribariće korisnik budžeta, vidimo da posluje negativno. Pojavljuje se gubitak iz ranijih godina 1.484.634,18 dinara. Obaveze plata nisu isplaćivate. Da li je išta urađeno i da li je pokrenut kakav god postupak protiv tog direktora i da li je on vodi ovo komunalno preduzeće koje i dalje, da kažemo, srlja u negativnim pozicijama. Razlika između prihoda i rashoda, znači u
2019. godini je 356.050 dinara, znači i plus 1.488.000 duga iz prethodnih godina. Pa zar može i dalje tako da se posluje? I dalje da bude to preduzeće isključivo korisnih budžetskih sredstava? Ako može i treba da bude, ali zašto onda ne snosi odgovornost taj direktor koji je dozvolio to da se radi do sada? Što se tiče izveštaja, izveštaj je dostavio prethodni direktor, ja sam novi direktor, a ovde je greškom napisato 7, trenutno ima 4 zapošljena, trenutno, a u 2019. je imalo 3 zapošljena. Zostalo. Redu, da li se još neko javlja za riječ? U redu. Zatvaram raspravu i dajem... Izvinite, samo sekundu. Dajem na usvajanje prijedlog odluke o usvajanju izveštaja o radu javno-komunalnog preduzeća Ribariće. Ribariće za 2019. godinu. Ko je za? 19. Ko je protiv? 4. Da li ima uzdržanih? Niko. Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila odluku o usvajanju izveštaja o radu javno-komunalnog preduzeća Ribariće Ribariće za 2019. godinu. 16. tačka dnevnog reda, razmatranje i usvajanje prijedloga odluke o usvajanju izveštaja o radu Centra za socijalni rad Tutin za 2019. godinu. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu i izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Zehra Koničanin, direktorka. Izvolite, direktorka. Poštovane predsedavajuće, uvaženi predsedniče, poštovani odbornici, assalamu alejkum. Centar za socijalni rad je osnovna ustanova u sistemu socijalne zaštite sa javnim ovlašćenjima, čiji je osnovni zadatak da stanovništvo omogući da preko centra ostvaruje svoje prava iz oblasti socijalne i porodično-pravne zaštite i oblasti socijalnog rada. Centar za socijalni rad u izveštajnom periodu nastojao da neposredno pruža mere i usluge pojedincima i porodicama koje su se našle u stanju socijalne potrebe. U 2019. godini bilo je 29 prijava nasilja. Pokrenuto je 30 brakorazvodnih parnica, odnosno postupaka oko vršenja roditeljskog prava. U toku 2019. godine dvoje dece je smešteno u hraniteljske porodice. Jedno dete usvojeno. U domu za stara lica smešteno je jedno lice. U izveštajnom periodu i dalje najviše preovladavaju korisnici novčane i socijalne pomoći, korisnici tuđe nege i pomoći i korisnici jednokratnih davanja. Za jednokratne pomoći iz budžeta opštine izdvajaju se znatna sredstva za pojedince i porodice, koji se nalaze u stanju trenutno teške situacije koju ne mogu samostalno da prevaziđu. Iz oblasti proširenih prava, Centar za socijalni rad pruža uslugu pomoć u kući za stara i nemoćna lica. Ova usluga finansira se iz budžeta opštine i finansira se na nivou cele godine. Uslugu pružaju gerenti domaćice i obilaze oko 70 domaćinstava, odnosno 70 staračkih domaćinstava. Ja sam zaista skratila obzirom da imaju materijal, pa bude... U redu, hvala direktorka. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Izvoli, Sajmo. Možda nije mesto gde ću izneti ovaj podatak, ali molim direktorku da mi odgovori. Pošto nisu abrovi, ali kruže priče da su lica koja primaju novčanu pomoć iz centra glavna mašinerija glasačka za SDA stranku. Pa me sad interesuje, samo vas pitam, ne morate biti sarkastični toliko, pa vas pitam, da li postoji način da može da se utvrdi, ne kažem javni uvid, jer smatram da je to verovato tajno, ko su primaoci socijalne pomoći, na osnovu čega se oni određuju i da li postoji način da nas razuverite u tu priču koja kruži gradom? Samo toliko, ništa lično. U redu, hvala svema. Izvolite, direktorka. Hvala. Dakle, Centar za socijalni rad bavi se poverenim poslovima Republike i tamo je jasno definisano ko ima pravo da podnese zahtev i ko ima pravo da isti ostvari. Ja stvarno sad da vas ubeđujem ili razuveravam, to nije moj deo posla, dakle, to jasno zakonom definisamo,
Pa kažem vam, dakle, postoje uslovi za ostvarivanje određenih prava na osnovu koje se ostvari ili ne ostvari. Sad, zavisi od porodice do porodice, da li je samohrana majka, da li je neko ima zakonske smetnje, dakle, zaista mora lice lično da dođe, da obavi razgovor, da podnese zahtev, da prikupi određenu dokumentaciju, dakle, to su jasno definisani povereni poslovi Republike. I ja tu zaista ne bih više. U redu. Hvala, direktorka, da li se još neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog odluke o usvajanju izveštaja o radu Centra za socijalni rad Tutin za 2019. godinu, koja je na 17. tačku dnevnog reda, to je razmatranje usvajanje prijedloga odluke o usvajanju izveštaja o radu Narodne biblioteke dr. Ejub Mušović Tutin za 2019. godinu. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu, izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Vahid Demirović, direktor Narodne biblioteke dr. Ejub Mušović. Izvolite, direktor. Hvala vam. Poštovana predsjedavajuća, uvaženi predsjedniče opštine gospodine Hot, narodna poslanice Kučević, odbornice i odbornici, assalamu alaikum i dobar vam dan. Iskoristit ću, da kažem, ovo moje prvo obraćanje novom sazivu lokalnog parlamenta, da vam poželim hajr i sreću u budućem radu, da izrazim nadu i zadovoljstvo da ćete, da kažem, imati sluha za kulturu u opštini Tutin, da ćemo nastaviti korektnu saradnju koju smo do sada mi kao biblioteka imali sa ovim tijelom koji je osnivač Narodne biblioteke. U prilogu, odnosno u materijalu koji ste dobili, jeste taj izveštaj biblioteke za 2019. Kada su me pozvali za skupštinu, iz šale sam rekao da bismo trebali usvojiti izveštaj za 2020. s obzirom na situaciju kakva je bila u ovoj godini, a i vrijeme kad usvajamo ovaj izveštaj moglo je ići dvije godine jedna za drugom. Kada je riječ o izradi izveštaja o radu Narodne biblioteke, tu se rukovodimo planom i programom koji je usvojila Narodna biblioteka Srbije na preporuke matične biblioteke iz Kraljeva i ono što mi predvidimo za shodno u toj godini. Dakle, imamo niz djelatnosti i širi neki krug, ne bavimo se samo knjigom i izdavanjem knjiga, već jednostavno se trudimo da tokom te godine poboljšamo, odnosno obnovimo knjižni fond i našim korisnicima i čitaocima, priuštimo nešto novo i ono što je traženo. Također, s druge strane, aktivno radimo na promociji i popularizaciji knjige, da li je to u pitanju dječji uzrast ili programe za starije, pa u prethodnoj godini smo imali 14-15 događaja kulturnih, odnosno promocije knjiga, književnih večeri, tradicionalne tutinske književne susrete koji su prošle godine održani po 42. put, što je jedna od manifestacija sa najdužim kontinuitetom trajanja u našoj opštini. Ono što je vrijedno pomena i da znate jeste da kulturu i politiku nikad nismo miješali i stojim ovdje pred vama, a i pred svim stanovnicima opštine Tutin, ponosno da mogu da kažem da nikog do sada nisam odbio ukoliko dođe sa željom da odradi neku promociju, da finansijski pomognemo izdavanje neke knjige ili da sudjelujemo u organizaciji nekog programa ukoliko to organizuje neka druga ustanova, politička opcija, grupa građana ili ko već. Ovdje ću još napomenuti da što se finansijskog plana, odnosno dijela tiče, tu smo onoliko koliko smo mogli da se pružimo, iskoristili budžet, ali sve u granicama predviđenim potrošnjom budžeta i pohvalio bi saradnju i sa Odeljenjem za financije i sa Skupštinom opštine Tutin. Uvijek su, dakle, naši zahtjevi bili ispunjeni onoliko koliko su oni bili u mogućnosti. Da vam ne bih oduzimao dragoceno vrijeme, tu sam da odgovorim ukoliko ima pitanja. Bujru.
U redu, zahvaljujem direktoru Demiroviću i otvaram raspravu. Da li se neko javlja za riječ? U redu, ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog odluke o usvajanju izveštaja o radu Narodne biblioteke dr. Ejup Mušović, Tutin za 2019. godinu. Ko je za? Jednoglasno. Hvala vam. U redu. Konstatujem da je Skupština jednoglasno usvojila odluku. Konstatujem da je Skupština jednoglasno usvojila odluku o usvajanju izveštaja o radu Narodne biblioteke dr. Ejup Mušović, Tutin za 2019. godinu. Prelazimo na 18. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga odluke o usvajanju izveštaja o radu lokalnog ombudsmana opštine Tutin za 2019. godinu. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu, a izvjestilac po ovoj tački dnevnog reda je Amer Bakić, lokalni ombudsman. Izvoli, Amer. Uvaženi predsjedavajući opštine, skupštine opštine, uvažena poslanice Selma, poštovani odbornici i odbornice, eselamu alejkum i dobar dan. Kao što znate, na osnovu zakona o lokalnoj samoupravi, Skupština opštine je 2013. godine usvojila odluku o lokalnom ombudsmanu, tadašnjem zaštitniku građana, i na istoj sednici mene izabrala za prvog ombudsmana opštine Tutin. Prošle godine u decembru, znači 2019. sam reizabran na toj radnoj obavezi, da kažem. I moja obaveza je da svake godine Skupštini iznosim izveštaj u kojem stoji aktivnosti lokalnog ombudsmana, kao i stanje ljudskih prava i pravna sigurnost naših građana opštine Tutin. Što se tiče aktivnosti lokalnog ombudsmana u 2019. godini, ima procentualno sam naveo u svom izveštaju, znači, vrstu pritužbi koje su građani podnosili, način podnošenja i postupak koji sam vodio. Znači, to su procenti otprilike, kao i u narednim godinama, možda malo variraju više ili manje, ali jedan broj građana, eto, ima poverenja u lokalnog ombudsmana i sprovede tu pravnu proceduru koju mu je zakon omogućio. Što se tiče stanja ljudskih prava, ja sam do sad, i u ovom izveštaju sam naveo toj kolektivnoj diskriminaciji naših građana, a najviše pogotovo kod institucija koje ne postoji, koje su umeđu vremenu, koje su bile osnovane i ugašene na teritoriji naše opštine. Pričamo o republičkim institucijama. Međutim, imamo jednu, kako da kažem, ružičastu situaciju. Prije neki dan je raspisan konkurs za javnog bilježnika. Na zahtev predsjednika opštine Tutin u rekordnom roku, znači, procedura sprovedena i raspisan je konkurs za javnog bilježnika samo za opštinu Tutin. Znači, nakon intervencije predsjednika opštine, za taj procedura pisano je predsjedniku Republike. Predsjednik Republike je naložio ministru pravde. Ministar pravde je dao saglasnost da se raspiše komori javnih bilježnika Srbije, da raspiše konkurs samo za opštinu Tutin. Znači, nije se čekao taj jedan kolektivni konkurs, nego je raspisano samo, znači, isključivo za opštinu Tutin, što me iskreno raduje i nadam se da će... Molim? Pa eto, znači, nije znači jedina opština koja je trenutno... Ima taj konkurs koji će sljedeće godine biti raspisan, ali oni su po hitnom postupku, znači na zahtev predsjednika opštine Tutin, raspisali onaj. Oni su dali, znači, uverenje, obećanja još prilikom posete predsjednika Republike da će se i te institucije vratiti, da će prekršajni sud i osnovni, međutim, nešto je zastalo, nije to, znači, evo već skoro dvije godine, ništa nije reagovano. I želim da pohvalim ovaj način delovanja našeg predsjednika i da ga podržim u tome da se na ovakav način, mislim, može dobra konekcija napraviti sa tim republičkim institucijama i da u buduće svi odbornici, čitav ovaj parlament, podrži taj način delovanja i da
znači učinjemo što više za naše građane, u stvari za ostvarivanje pravnih interesa naših građana. Jer vi svi znate šta je javni bilježnik, svi možda ste imali potrebe da idete do Novog Pazara, da znate kolike su njegova ovlašćenja, da je velik taj delokrug ovlašćenja njegov i da je nama je svima potreban taj javni bilježnik ili notar, kako se zove. Eto, ja bih to možda izneo što sam imao. Ima tu i sadržajan ovaj izveštaj. Stojim na raspolaganju da odgovorim, da dajem možda više oko finansijskog dela toga da vi odbornike, pa stojim tu na raspolaganju da odgovorim. U redu. Hvala, Mire. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za riječ? Izvoli, Sajma. Koliko sam ja razumela, rekli ste da izveštaj podnosite svake godine, a da je ovo izveštaj za 2018. ili tako? 19. Izvinjavam se. Zatim, dugujete zahvalnost predsedniku opštine za dodelu notara u Tutinu. Ja mislim, po zakonu o javnom beležništvu, da na 25.000 stanovnika mora postojati notar u gradu, a Tutin ima više. A tu, molim? Zbog čega ne imao dosta, po zakonu jeste, dok nije bilo vigencije, dosta nije bilo. Selma, izađe ako ti nešto nije jasno posle i nemoj s mesta dobacivati. Znači, 25.000 stanovnika ispunjava uslov da notar bude u gradu. Prvo. Drugo, vi ste kao zaštitni građana, je li tako? Šta ste uradili u skladu? Evo, znači, zakon vam dozvoljava da vodite računa o sigurnosti građana. Koliko znam, na prošloj sednici nisam bila prisutna, ali znam sa snimka i od kolega da je došlo do verbalnog sukoba između načelnika opštinske uprave i našeg odbornika Zajmera Džepovića. Na koji način ste vi zaštitili imunitet odbornika, s obzirom da je načelnik opštinske uprave pozvao i posle skupštine da se, da li verbalno ili fizički obračunaju, ne znam i neću da iznosim. Sad mi interesuje na koji način ste se vi kao zaštitni građana postavili u toj situaciji, toliko. Ja sam u svom izlaganju naglasio, znači, da se zahvaljujem i pohvalio sam način djelovanja predsednika opštine, koji je svojom, znači, intervencijom, urgencijom preko svojih poslanika ili bilo čega, pred republičkim institucijama izdejstvovao notara za opštinu Tutin. Znači, ja imam taj dopis ovde, ako hoćeš mogu da ti dam šta je predsednik. Šta je predsednik opštine napisao predsedniku Republike. I za 4 radna dana je, znači, raspisan konkurs. I rekao sam proceduru šta je radio i predsednik Republike, i ministar pravde, i komora notara, u stvari javnih bilježnika. Što se tiče konflikta, ja ne znam gde si pročitala, bezbednost je zadužena policija, nije zaštitnik građana, zaštitnik prava građana se briže, brine o pravima građana. Pa imunitet ima komisije sigurno i za to. Međutim, ja stvarno ne znam vaše delovanje. Vi imate jednog predstavnika vaše koji isto se ponaša u republičkom parlamentu. Poziva policiju da hapsi građane Tutina. Izgleda su za vas jedino bile 90. godine blagostanja. Pa dobro, kao što je bilo u Prijepolju, direktor centra. Izvinite, molim vas, izvinite, nemojte da se ovo pretvori u ličnu raspravu, držite se tačka dnevnog reda i bez dobacivanja. U redu. Znači, to branite neko koji je još u postupku, a vamo tražite da nešto policija hapsi. I to je nevaljano, nije to dobar primjer takvog. Vi znate da je opominjan i vaš odbornik i sve od strane skupštine, nije to način delovanja. Može da se priča, može da se da riječ, predsednica kome da riječ, ne kaže šta ima. I nije tu nikom ugroženo i bezbednost i ništa. Naravno ima, kada je bezbednost ugrožena, znate vi kako se to postupa. Niko vas ne ugrožava. U redu. Hvala. Da li se još neko javlja za riječ? Ukoliko
Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem usvajanje prijedloga odluke o usvajanju izveštaja o radu lokalnog ombudsmana opštine Tutin za 2019. godinu. Ko je za? 19. Ko je protiv? 4. Da li ima uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila odluku o usvajanju izveštaja o radu lokalnog ombudsmana opštine Tutin za 2019. godinu. Prelazimo na 19. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje predloga odluke o obrazovanju stalnih radnih tijela Skupštine opštine Tutin. Za ovu tačku dnevnog reda predlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Misala Hodović, sekretar Skupštine. Izvolite, Misala. U skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, statutom opštine Tutin, a primenom člana 208 poslovnika Skupštine opštine koji kaže da će se odredbe iz člana 76 do 99, koje se odnose na usklađivanje akata, osnivanju radnih tijela i imenovanju članova u radnim tijelima primenjivaće nakon sprovedenih izbora za odbornike u Skupštini opštine posle donošenja ovog poslovnika. Odluka u skladu sa poslovnikom i statutom predviđa 14 stalnih radnih tijela, odbora i 4 posebna stalna radna tijela. Odluku ste dobili u materijalu, ako ima neke pitanje, izvolite. U redu. Otvaram raspravu, izvolite. Pa javljam se povodom ove tačke dnevnog reda. Moj predlog i sugestija bi bio, ako to može ikako da dođe, u članu 3 kaže članovi, pored odbornika, članovi stalnih radnih tijela Skupštine moraju biti i građani i stručnjaci za pojedine oblasti, s tim da njihov broj mora biti manji od broja članova koji su odbornici. Moj predlog je da se ne uslovljava da to mora biti manji broj nego članova odbora, jer ima ljudi koji su specijalizovani za određene stvari, a nisu odbornici i dobro bi bilo i korisno bi bilo da se uključe u savjet. Ako bi menjali prethodno poslovnik, jer poslovnik tako određuje, ali eto na nekoj narednoj sednici, ako se dogovore šefove odborničkih klubova da se promeni poslovnik, da, ali odluku je u skladu s poslovnikom na radu. Poslovnik je naš, poslovnik ovde ne koristimo, nego odluku koja treba da se usvoji. Ako ime to je na odluku, to je pravilno se, ako mora se usvoji. Ako bi izvršili izmenu odluke, automatski bi kršili poslovnik, jer zapravo odluka je izvod iz poslovnika koji se odnosi na stalna radna tijela. Ali eto kažem na sljedećoj skupštini da sastanu šefovi odborničkih grupa sa predsjednicom i da predlože izmena koja je najkorisnija za sve. U redu. Da li se još neko javlja za riječ? Zatvaram raspravu i dajem na usvajanje predlog odluke o obrazovanju stalnih radnih tijela Skupštine opštine Tutin. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je Skupština jednoglasno usvojila odluku o obrazovanju stalnih radnih tijela Skupštine opštine Tutin. Prelazimo na 20. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje predloga rešenja o imenovanju članova stalnih radnih tijela Skupštine opštine Tutin, odnosno odbora, savjeta i komisija. Za ovu tačku dnevnog reda predlog odluke je dostavljen odbornicima u materijalu izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je također Misala Hodović, sekretar Skupštine. Izvolim se. Primenom napred usvojene odluke usvajaju se stalna radna tijela, ali iz tehničkih razloga prilikom glasanja za rešenje imenovanja članova stalnih radnih tijela ista će se glasati sa izmjenama koje nam je ranije dostavila Stranke pravde i pomirenja. Izmena se odnosi na članove koje su oni kotirali u odborima. Skupštinska služba će naknadno ispraviti imena koje im dostavila stranka. U redu, hvala Misala. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? U redu, zatvaram raspravu i dajem na glasanje 20. tačku dnevnog reda. Mi ćemo posebno morati da ovde glasamo po odborima.
Idemo prvo sa odborom za propise i upravu. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština većinom, odnosno jednoglasno, usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za propise i upravu sa datom izmenom koju nam je dostavila Stranka pravde i pomirenja. Prelazimo na odbor za financije, privredu i društveno-ekonomski razvoj. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za financije, privredu i društveno-ekonomski razvoj, također sa izmenama na predlog Stranke pravde i pomirenja. Prelazimo na odbor za društvene delatnosti. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za društvene djelatnosti, također sa izmenama koje nam je dostavila Stranka pravde i pomirenja. Prelazimo na odbor za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne djelatnosti. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne djelatnosti, također sa datim izmenama. Prelazimo na odbor za rad i razvoj mjesnih zajednica. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za rad i razvoj mjesnih zajednica. Prelazimo na odbor za poljoprivredu i razvoj sela. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za poljoprivredu i razvoj sela. Prelazimo na odbor za zaštitu i unapređenje životne sredine. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za odbora za zaštitu i unapređenje životne sredine sa datim izmenama. Prelazimo na odbor za predstavke i pritužbe. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za predstavke i pritužbe sa datim izmenama koje nam je dostavila Stranka pravde i pomirenja. Prelazimo na odbor za nagrade i priznanja. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za nagrade i priznanja. Prelazimo na odbor za utvrđivanje prijedloga naziva ulica, trgova, zaselaka i dijelova naseljenih mjesta. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za utvrđivanje prijedloga naziva ulica, trgova, zaselaka i dijelova naseljenih mjesta sa datim izmenama. Prelazimo na odbor za odnose sa vjerskim zajednicama. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za odnose sa vjerskim zajednicama sa datim izmenama. Prelazimo na odbor za borbu protiv korupcije. Ko je za? Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za borbu protiv korupcije sa datim izmenama. Prelazimo na odbor za socijalna pitanja. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova odbora za socijalna pitanja sa datim izmenama. Prelazimo na savjet za mlade. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova savjeta za mlade. Prelazimo na savjet za praćenje primjene etičkog kodeksa. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova savjeta za praćenje primjene etičkog kodeksa. Prelazimo na korisnički savjet javnih službi. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova korisničkog savjeta javnih službi. Prelazimo na Komisiju za rodnu ravnopravnost. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o imenovanju članova Komisije za rodnu ravnopravnost. Dajem na usvajanje prijedlog rješenja o razrješenju i imenovanju člana odbora za kadrovska, administrativna i mandatna pitanja. Ko je za? Jednoglasno. Konstatujem da je skupština jednoglasno usvojila rješenje o razrješenju i imenovanju člana odbora za kadrovska, administrativna i mandatna pitanja. Prelazimo na 21. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga rješenja o razrješenju članova Savjeta za bezbednost opštine Tutin.
Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rješenja je dostavljen odbornicima u materijalu. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Misala Hodović, sekretar Skupštine. Izvoli, Misala. Obzirom da tačke dnevnog reda 21, 26 radi se u istoj materiji, pa ću istovremeno obrazložiti sve. Radi se o članovima Saveta za bezbednost, Saveta za migracije i trajna rješenja i Saveta za međunacionalne odnose, čiji mandat istekao. Odlukama o osnivanju ovih savjeta taksativno se navodi i taksativno je određeno ko predlaže članove u savjetima. Dopis o kotiranju članova poslali smo institucijama koje su nadležne da predlože svoje članove. Oni su dostavili imena koja ste dobili u materijalu. Od Bošnjačkog nacionalnog vijeća smo dobili prijedloge za međunacionalni savjet i od Srpske zajednice smo dobili prijedloge za ispred njihove organizacije. Eto, toliko. Ako ima neko nešto pita. U redu. Hvala mi se, ali to nam nasprav. Danas neko javlja za riječ. Koliko se niko ne javlja za riječ, zatvoram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rješenja o razrješenju članova Savjeta za bezbjednost opštine Tutin. Ko je za? Protiv? Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rješenje o razrješenju članova Savjeta za bezbjednost opštine Tutin. Prelazimo na 22. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga rješenja o imenovanju članova Savjeta za bezbjednost opštine Tutin. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rješenja je dostavljen odbornicima u materijalu. Izvestila se također Misala, ona u prethodnom obraćanju objasnila već ovu tačku. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rješenja o imenovanju članova Savjeta za bezbjednost opštine Tutin. Ko je za? 19. Da li ima protiv? Niko. Uzdržanih? Niko. Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rješenje o imenovanju članova Savjeta za bezbjednost opštine Tutin. Prelazimo na 23. tačku dnevnog reda, to je razmatranje i usvajanje prijedloga rješenja o razrješenju članova Savjeta za upravljanje migracijama i trajna rješenja. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rješenja je dostavljen odbornicima u materijalu. Izvestila se također Misala i ona je također obrazložila i ovu tačku sve do 26. tačke. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem usvajanje prijedlog rješenja o razrješenju članova Savjeta za upravljanje migracijama i trajna rješenja. Ko je za? 19. Ko je protiv? Niko. Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rješenje o razrješenju članova Savjeta za upravljanje migracijama i trajna rješenja. Prelazimo na 24. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga rješenja o imenovanju članova Savjeta za upravljanje migracijama i trajna rješenja. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rješenja je dostavljen odbornicima u materijalu, a izvestilac je Misala koja je već obrazložila. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rješenja o imenovanju članova Savjeta za upravljanje migracijama i trajna rješenja. Ko je za? 19. Ko je protiv? Niko. Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rješenje o imenovanju članova Savjeta za upravljanje migracijama i trajna rješenja. Prelazimo na 25. tačku dnevnog reda, to je razmatranje i usvajanje prijedloga rješenja o razrješenju članova Savjeta za međunacionalne odnose u opštini Tutin. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rješenja je dostavljen odbornicima u materijalu. Izvestila s ove tačke dnevnog reda je također Misala koja je ovu tačku već obrazložila. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rješenja o razrješenju članova Savjeta za međunacionalne odnose u opštini Tutin. Ko je za? Ko je protiv? Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rješenje o razrješenju članova Savjeta za međunacionalne odnose u opštini Tutin. Prelazimo na 26. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga rješenja o imenovanju članova Savjeta za međunacionalne odnose u opštini Tutin. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rješenja je dostavljen odbornicima u materijalu, a izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je također bila Misala koja je već obrazložila. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rješenja o imenovanju članova Savjeta za međunacionalne odnose u opštini Tutin. Ko je za?
Ko je protiv? Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rešenje o imenovanju članova Saveta za međunacionalne odnose u opštini Tutin. Prelazimo na 27. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje predloga rešenja o razrešenju upravnog odbora predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin. Za ovu tačku dnevnog reda predlog rešenja je dostavljen odbornicima. U materijalu je izvestila s ovoj tački dnevnog reda je Misala Hodović, sekretar Skupštine. Izvoli Misala. Uprava predškolske ustanove Habiba Stočević dostavila nam je obaveštenje da ističe mandat članovima upravnog odbora. Istim putem su nam dostavili zapisnik o sprovedenom postupku izbora članova upravnog odbora ispred reda zaposlenih i reda roditelja. Skupštinska služba je tražila od Bošnjačkog nacionalnog vijeća prijedlog ispred lokalne samouprave koji su nam dostavljeni, a vama u materijalu. Ako ima nekad... U redu, hvala. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rešenja o razrešenju upravnog odbora predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin. Ko je za? Ko je protiv? Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rešenje o razrešenju upravnog odbora predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin. Prelazimo na 28. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga rešenja o imenovanju upravnog odbora predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rešenja je dostavljen odbornicima u materijalu. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je takođe Misala, koja je prethodno objasnila postupak vezan za ovu tačku dnevnog reda. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rešenja o imenovanju upravnog odbora predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin. Ko je za? 19. Ko je protiv? Niko. Da li ima uzdržanih? Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rešenje o imenovanju upravnog odbora predškolske ustanove Habiba Stočević Tutin. Prelazimo na 29. tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i usvajanje prijedloga rešenja o izmjeni rešenja broj 464 odnosno povlaka 111 kroz 2015. od 28.12.2015. godine. Za ovu tačku dnevnog reda prijedlog rešenja je dostavljen odbornicima u materijalu. Izvestilac po ovoj tački dnevnog reda je Rahman Fekić. Naime, radi se o izmeni rešenja koje je podnosioću zahtevo tuđeno 2015. godine u postupku licitacije i koje je neophodno da se izmeni, odnosno da stoji da zaključi ugovor sa opštinom Tutin, obzirom da je Direkcija za urbanizam i izgradnju u likvidaciji. U redu, hvala. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za riječ? Ukoliko se niko ne javlja za riječ, zatvaram raspravu i dajem na usvajanje prijedlog rešenja o izmeni rešenja broj 464 podlaka 111 kroz 2015 od 28.12.2015. godine. Ko je za? 19. Ko je protiv? Niko. Da li ima uzdržanih? Niko. Konstatujem da je Skupština većinom od 19 glasova usvojila rešenje o izmeni rešenja broj 464 podlaka 111 kroz 2015 od 28.12.2015. godine. I dolazimo do poslednje tačke dnevnog reda, a to je pitanje i predlozi odbornika. Izvolite. Izvoli Sajma. Samo da pitam ono što sam već jednom pitala, zašto nisu isplaćene stipendije studentima samo dve u toku prošle godine? U redu, hvala Sajma. Učiće u zapisnik, odgovor će biti dostavljen pisanim putem. Da li se još neko javlja za riječ? U redu. Pre nego što da li se još neko javlja za riječ? Izvolite, načelniče. Evo, načelnik će da vam odgovori na
odmah na postavljeno pitanje. Pa evo, ja sam ostao dužan da odgovorim mom prijatelju Jašaru Baliću na pitanje koje je postavio vezano za zemljište u Delimiću. On to dobro zna i živi dole, zna tačno na koji način i kojim putem se prodavalo, tuđivalo zemljište i taj novac zašto je iskorišćen. Delimeđe, odnosno kompletna Donja Pešter, izgleda prelijepo, mnogi projekti su urađeni i sve ono što je prodato, jedna velika većina tog novca je ostavljena dole tom narodu. Kad pominje da ljudi nemaju gde stoku da izvode, to je jasna i poznata činjenica svima dole, preko 300 hektara ima poljoprivrednog zemljišta na Donjoj Pešteri, tako da ko hoće da se bavi stočarstvom ima gde i da vodi tu stoku na ispašu. A na kraju krajeva, rezultat rada nas političara uvijek su izbori. I hvala Bogu, na Donjoj Pešteri, odnosno u mesnom centru Delimeđe, odnosno u mesnom zajednici Delimeđe gde ja živim, mi smo dobili 650 glasova, a stranka SPP 80. Pa vi procenite sami kome narod veruje na tom prostoru. Toliko. U redu, da li se još neko javlja za riječ da predloži ili postavi neko pitanje? Izvolite, gospodine Balić. Ja moram da repliciram mom prijatelju, baš zbog ovih podataka u vezi glasova. Taj narod dole, ni na pamet mi nije bilo ovome da diskutujem, ali moram. Taj narod baš u Donjoj Pešteri je ucenjen i taj narod mora dole da glasa za ovu opciju. Postoji tu više faktora, ali nije mi to danas prioritet bilo da o tome se bavim. U redu. Hvala, gospodine Balić. Da li se još neko od odbornika javlja da postavi pitanje ili da neki predlog? U redu. Pre nego konstatujem da je sednica završena, ja imam jednu molbu za sve odbornike. Molim one koji bi želeli da im se materijal dostavlja elektronski, dostave sekretarima Skupštine svoje mailove, jer bi to u mnogome olakšalo naše funkcionisanje i uštedilo svakako silni materijal koji se štampa. Konstatujem da je sjednica završena. Hvala vam.